Za navodnjavanje novih 1643 hektara vojvođanskih oranica iz pokrajinskog budžeta je izdvojeno 50 miliona dinara. Kako istakao Branislav Bugarski, za nabavku sistema za navodnjavanje u 2014. godini planirano je preko 274 miliona dinara. Od početka godine je plasirano preko 167 miliona dinara, a novac je dobilo 226 korisnika. To ulaganje je omogućilo da u pokrajini trenutno pod zalivnim sistemima bude više od 4000 hektara oranica. Sve mere pokrajinske vlade i pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, koje su namenjene razvoju vojvođanske poljoprivrede, imaju za cilj da pomognu poljoprivrednicima da postanu konkurentni na tržištu. Sekretarijat veruje da su poljoprivrednici sposobni da budu konkurentni, da su u stanju da sami proizvode mleko i da rade zemlju, a ne da to radi neko drugi, rekao je Bugarski i dodao da je važno da se razgovara o tome kako naša sela i poljoprivreda treba da izgledaju. Branislav Bugarski je podsjetio i na mere podrške koje su poljoprivrednicima u Vojvodini dostupne, kako preko pokrajinskih fondova, tako i preko konkursa pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, a namenjeni su za navodnjavanje, podizanje protivgradnih mreža, plastenike, stočarstvo, podizanje prerađivačkih kapaciteta u domaćinstvima i za podršku staračkim domaćinstvima.